Sutra se ovde u parku održava sjajna manifestacija vezano za kulturu. Sa nama član veća Zoran Jocić. Gospodine Jociću, sutra će na neki način biti završna manifestacija. Sutra i preko sutra, tačnije petak i subota od 9 do 16 sati, održat će se manifestacija iz Mladenovca za Srbiju. Manifestacija je završnica projekta, istoimenog projekta iz Mladenovca za Srbiju. Sam projekat je koncipiran tako da on ima za cilj podršku pre svega ženama koje žive na selu da svoje poljoprivredne proizvode prerade u kućnim uslovima i iznesu ih na tržište. I ovaj projekat je, da kažem, pod međuresorne saradnje kulture, poljoprivrede i turizma, jer mi kroz tu podršku koju dajemo ljudima koji žive na selu, zapravo podstičemo i razvoj seoskog turizma. Naravno, svaku manifestaciju prati i odgovarajući kulturno-umetnički program, tako da ćemo i sutra i preko sutra od 11 sati imati odgovarajući kulturno-umetnički program koji će se održati u gradskom parku u okviru pomenute manifestacije. Ja koristim priliku da pozovem Mladenovčane da iskoriste priliku, mogućnost da sutra i preko sutra dođu u gradski park, jer će imati veliku ponudu raznih poljoprivrednih proizvoda, prerađevina, proizvoda od meda, sušenog voća, ali ove godine program smo proširili i učešćem udruženja koji se bave negovanjem tradicionalnih zanata. Da kažemo da u prethodnim, da kažemo pre 10 godina nije bilo ovih udruženja, od Predaka za budućnost je bilo prvo koje je osnovano, evo sad na neki način većina sela imaju svoje udruženja, pre svega iz oblasti kulture i poljoprivrede, tako da će i oni sutra na neki način izložiti Mladenovčanima svoje proizvode. Naravno, partneri gradske opštine Mladenovac u ovom projektu jesu udruženja koja su registrovane u seoskim sredinama, da li iz oblasti kulture, da li iz oblasti poljoprivrede, obzirom da je ovo, da kažem, ta međuresorna saradnja, sva udruženja su uključena i oni će predstaviti, da kažem, produkte svoga rada tokom ove godine. U svakom slučaju, hvala vam i da pozovemo još danas građane Mladenovca da se okupe ovde u Centralnom parku. Tako je. Ja sam prosto ubeđen da će za svakog imati po nešto. Znači, bit će tu i zanimljivih i ukusa i moći će da probaju sve te proizvode i naravno mogu da kupe te proizvode za sebe, za svoju porodicu. Verujem da se niko neće pokajati. U svakom slučaju, hvala. Hvala.